svake godine u junu. Članovi kulturnog umetničkog društva Soko obraduju ljubitelje folklora velelepnim koncertom, koji se poslednjih godina zbog velikog interesovanja održava u sportskoj hali u Inđiji. Godišnji koncert je prilika da se prikaže sve što je naučeno i urađeno u prethodnoj godini, a naročito na takmičarskim smotrama folklora i gostovanjima. Predsednik UDA Soko, Nataša Kosanović, izuzetno je zadovoljna ostvarenim tokom proteklih godinu dana, a od uspeha izdvaja one skorašnje. Doneli smo srebrnu plaketu sa pokrajinske smotre folklornog dečijeg stvaralaštva, naš četvrti ansambl, a ženska pevačka grupa, izvorna grupa Kordun, treba sledećeg vikenda da se predstave na zonskoj smotri u Pećincima. Potom nam kreće u septembru nastavak smotri i takmičenja. A što se tiče festivala, vratili smo se upravo iz Italije sa festivala naroda koji žive u okruženju Vičence, tako da nosimo izuzetno lepe i kritike i utiske i stvorili smo jedno novo prijateljstvo i buduću saradnju našeg društva sa društvom iz Vičence. Na koncertu kulturno-umetničkog društva Soko učestvovalo je preko 150 izvođača, to jest svih šest folklornih ansambala, ženska pevačka grupa i izvorna grupa Kordun. Publika je imala priliku da vidi igre iz Srema, Leskovca, Kobišnice, Užica, Metohije, ali su premijerno izvedene i neke nove koreografije.